Alhamdulillahi vahdeh wa salatu wa salamu ala men la nebija ba'de Draga braći i poštovane sestre Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh U desetom i jedanestom video osvrtu imali ste priliku vidjeti govor o praksi daija džehmija lažnih selefija o njihovoj praksi da ljude savjetuju da svoje neistomišljenike špioniraju i prijavljuju vlastima. Objasnio sam da se oni time žele oprati i ograditi, da bi se zaštitili od svakog povezivanja i dovođenja u vezu njih sa nekima koji imaju kičmu koju oni nemaju. Da, žrtve njihovog cinkarenja često naprave neku glupost, nikoga ne pitajući za savjet i ne uzimajući u obzir moguću štetu od svojih postupaka. Ali su neosporne činjenice to da ovi ovaj cinkaroši i prije svog kukavič luka imaju neispravnu akidu i to da su u ubici dobra i zla odavno stali na pogrešnu stranu, stali u pogrešan saf. A onda, tek nakon spomena ligavih izjava onolikih rejsova i muftija, te Samira Avdića, Semira Imamovića, Adnana Mrkonjića, Mohameda Ikanovića, Enesa Goge, kao dovezivanje na ta dva, došao je i prethodni 12. video osvrt u kome ste imali priliku detaljnije se upoznati sa takozvanim Alimom, tačnije Džahilom Hasanagićem i njegovim iščuđavanjem činjenici da ljudi koji ne cijene zapadne vrijednosti onako kakvih on cijeni i polomi se da to dokaže, njegovom iščuđavanju činjenici da su takvi ljudi još na slobodi. Te njegovo zamjeranje obavještanim službama jer ne obavljaju svoj posao kako on želi i misli da treba. Obećao sam da ću se njemu ozbiljno posvetiti i u tom smislu prikazujem vam njegovu transformaciju. Vi znate za one u naše vrijeme tako poznate fotografije fizičke transformacije ljudi koji su ili mnogo smršali, to jest izgubili viša kilograma, ili ljudi koji su se drastično razvili, to jest nabildovali se. Tako se, ali na svoj način, i fizički i ideološki transformisao i Džahil Hasanagić. Od srednjoškolskog brkice, koji je 2007. godine skromno pokrenuo svoj YouTube kanal i počeo postavljati video snimke učenja Kur'ana i islamskih crtanih filmova, te prijevoda isječaka nekih predavanja na slovenački jezik, u ljetu 2010. godine odlučuje da stane pred kamere sa bradom pristojne ispravne dužine i namjerom da gledalce koji govore slovenački jezik poduči čitanju arapskih slova, harfova. U proljeće 2011. je postavio svoje kratko obraćanje preko neke slovenačke radio stanice a već 2014. godine se počeo prati i ograđivati pred TV kamerama. Ovdje ne osporavam njegovo pravo da kaže da nema veze sa Bin Ladenom ili nečim odlascima na strana ratišta, već više mislim na njegovo pristajanje na razgovor sa novinarima i rado snimanje i davanje izjava. Mnogi od nas su bili dovođeni i danas se dovode u vezu sa svimi svačim, ali ne trče pred kamere. Međutim, ispostavilo se da je on to činio iz dva razloga prvo da se ogradi, opere i zaštiti sebe i svoju porodicu svake moguće neprijatnosti, a drugo da se nametne javnosti, da ljudi čuju za njega, da odmah to postavi na svoj YouTube kanal kao neku svoju davetski korisnu aktivnost. I 2015. godine je počeo postavljati časove arapskog jezika za početnike koji govore slovenačkim jezikom. Aprila 2015. se iznova prao i ograživao pred kamerama A Maja, te iste, 2015. godine je pokrenuo i kurs arapskog jezika na bosanskom jeziku. Septembra 2015. godine počeo sa postavljanjem kratkih snimaka pod nazivom Kako ćeš postupiti? sa odgovorima na svakodnevne situacije u kojima se musliman može naći. Iako se tada već počeo šepuriti pred kamerama i ispoljavati selfie maniju, bolest 21. vijeka, tada je bar bio skromnije, islamski je odjeven, sa, ponavljam, ispravnom dužinom brade. Također, iako nisam gledao te snimke, smatram da tu nije ohalaljivo, haram i sumnjive stvari, jer uglavnom se radi o stvarima ibadeta, kako postupiti prilikom zaborava u namazu, kako djetetu izabrati ime i sl. Kako se da primijetiti hronološkim uvidom u njegov YouTube kanal, kako su dani odmicali, on se sve više uživljavao u ulogu daije i sve više unosio u kameru, praveći od toga neki novi tip islamskog pozivača ali onog koji se ne ustručava da istovremeno bude youtuber koji igra video igrice i nameće se publici svake vrste samo da bi omasovio broj svojih pratilaca. Tako se jula 2019. godine, dakle prije godinu i po dana, Džahil odlučio na svoj prvi live stream uživo obraćanje pratiocima, koji sam pogledao samo par minuta i već imam materijala za mnogo negativnih komentara. U sav materijal koji imam spreman za sljedeća dva osvrta vjerujte mi da sam sebi zabranio da gledam i slušam što ovaj čovjek govori. Jer u njegovim riječima ima toliko govora i pjevušenja grijeha, izgovaranja džahilskih uzračica, ohalalivanja zabranjenih i sumnjivih stvari, usiljenog džahilskog smijanja, oholjanja i samoljublja i, što je najgore, laganja na Allahovu vjeru, da kada bi čovjek to gledao, pohvatao i na to odgovarao, ne bi imao kad klanjati. Dakle, u svom prvom live stream, uživo obraćanju svojim pratiocima na youtube a to možete vidjeti od osme minute snimka, nakon što je izreklamirao knjige za učenje arapskog jezika koje prodaje, a da bi tu profitabilnost i zaradu opravdao i još upakovo u priču o svom žrtvovanju na lahovom putu, on se služi čak i lažima na lahovu knjigu i mu fesire, velikane ove vjere. Znate, ima ajat na... وَعِدُّ لَهُمْ Naime, on kaže وَعِدُّ a treba اَعِدُّ pripremite oblik emra imperativa za množinu muškog roda Inače, on se predstavlja poznavaocem arapskog jezika da je uistinu takav ovo mu se ne bi desilo Također, čućete, inša Allah, kako se hvali da on ne hivza od jučer dakle, odavno hivza ali ne samo da ne zna taj ajet nego ga čak koliko god da mu treba da njime dokaže nedokazivo, nije ni pogledao ni pripremio za tu priliku. A bit ću pravedan i nikad neću ni zamjeriti ni spomenuti njegove greške koje se tiču posebnosti bosanskog jezika. Jer je čovjek odrastao i živi u Sloveniji, pa je to razumljivo. Kaže Allah subhanahu ta'ala i pripremite protiv njih kako se sve, sve što možete snage i pripremite protiv njih, znači protiv neprijatelja, sve što možete snage. Ali pazite šta sad slijedi, nakon njegovog ispravnog prevoda tog dijela ajeta. Inače ovaj ajet, inače ajet o čemu? o <laughs> čemu je ovaj ajet? na ko zna? Znači o čemu je ovaj ajet? O čemu ovaj ajet govori? on čeka čitavih 17 sekundi da mu neko odgovori na pitanje o čemu je ajet u kome se naređuje da se protiv neprijatelja pripremi što se više može snage. On se migoli, vrpoli, da li da spomene, da li da pita, pa sa dozom ustručavanja pita o čemu je ajet i onda u svom stilu, a sve da mu neko ne zamjeri, bilo pratioci ili obavještajci. Ako već mora spomenuti džihad, on se uvija i smješka, I nikomu ne odgovara na pitanje. Iako u njegovom livestreamu prisustuje nekoliko stotina ili preko hiljadu ljudi, koji su vrlo aktivni u kuckaranju najavi na svaku moguću temu, islamsku i dunjalučku, ipak niko ne zna odgovor na pitanje. Znate li zašto? Zato što ih ne odgaja Kur'an i Sunnet, nego ih uzgaja on. Vidjet ćete već čime u toku sljedećih videa. Dakle, niko ne zna odgovor na pitanje o čemu je Ait, čiji je tekst sam po sebi toliko jasan, da bi on na kraju morao reći znači ovaj ajet inače govori o, o ratovanju kaže da je ajet govori o ratovanju čudite se vjerovatno da on spominje ajet o džihadu o kako on kaže ratovanju da čudno Pogotovo kad znamo da je sam taj ajet tako jasan i očigledan dokaz protiv njega i njegove bratije koji se satraše da prećutkuju tu temu. Da, satraše se, trude se i muče da ćute o toj temi jer i čutanje je nekad tako mučno i zamorno. Pričati u islamu, a godinama i godinama zabavljati sledbenike samo fikhom taharata i gusula, sehu i seđde i sadekatul fitra, nije to lako. Nije lako pozivati se na Kur'an i život poslanika, salallahu alaihi wasallam, a opet ako ustrajno uspjevati, zaobilaziti teme tevhida, šartova i ruknova šehadeta i ispravnog razumijevanja njih, zaobilaziti teme odricanja od mušlika, mržnje i neprijateljstva prema kufru, izbjegavati temu džihada, borbe, šehadeta, pogibije. Zato treba posebna vještina i veliki trud. Ne bi o moj mili u njihovoj koži. A šta ću ako me pitaju o džihadu? Kako da im objasnim pokol jevreja Benu Kureiva? Šta ako me pitaju o udvaranju Arapa, Americi i Sionistima? Znači, to što ti ljudi preživljavaju, to su muke. I kažem, ovaj ajet 60. ajet sura El Enfal, ajet kog se dohvatio Džahil Hasanagić svojevoljno, taj ajet i svaki njegov komentar naravno dokazuje koliko su te lažne selefije skrenule sa pravog puta. Jer u ajetu Allah kaže وَاَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَتَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاتِ الْحَيْلِ I pripremite protiv njih koliko god možete snage i konja za borbu ili ribat, bdijenje. Zašto? Turhibune bihi aduvallahi wa aduvvekum da biste time zastrašili Allahove neprijatelje i vaše neprijatelje. Wa akharina min dunihim i druge mimo njih. La ta'lamunahum, Allah ya'lamuhum. Vi ih ne znate, Allah ih zna. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabili Allahi yuwaffa ilaykum wa antum la tudlamun. A god potrošite, uložite na Allahovom putu, biće vam nadoknađeno i neće vam biti nepravda učinjena. Dakle, ajet i te kako spominje džihad, borbu, pripremu, spominja Allahove neprijatelje uopšteno, dakle, nevjernike svih vrsta, spominje trošenje na tom putu, da bi se time zastrašili Allahovi neprijatelji. I kad ja kažem da je ono što je uradio Mevlid Jašarević, iako neproduktivno, ipak dozvoljeno, nije čudno da to smeta sekularistima i demokratama i vlastima. Problem je što to smeta Džahilu Hasanagiću koji kaže da vjeruje u Kur'an i još citira ovaj ajet citira ajet da se od nas raži da sve spremimo da bismo nevjernike zastrašili. A čudi se meni ako kažem da su francuski karikaturisti dobili ono što zaslužuju. I ovdje ću posebno naglasiti da se tako opasna, tako kontroverzna riječ i termin terorizam na arapskom jeziku kaže irhab, a terorist irhabi ili murhib. A onda vam skrećem pažnju da nam je zastrašivanje nevjernika Allah naredio upravo tim glagolom. Erhabe jurhibu irhab, fe huve murhib. Allah je rekao turhibun. Dakle, ako doslovce prevedemo, Allah nam naređuje da pripremimo svu snagu da bismo terorisali Allahove neprijatelje. Allah kaže da je njih više nego što ih znamo i prepoznajemo. Da ih terorišemo. A šta je terorisanje nego li zastrašivanje? Dakle, Džahil nam citira taj ajet, ali je počeo samo dijelom ajeta, da Allah od nas traži pripremanje svih sredstava, sve snage. Još se ne kaže da je cilj toga da bismo time nevjernike zastrašili. Čudno je da on citira taj ajet, a poslušajmo kako nastavlja njegovo citiranje. Znači, ovaj ajet inače govori o, o ratovanju. Međutim, e, međutim, učenjaci ga koriste u svim stvarima. Dakle, on je samo citirao dio ajeta, da Allah traži da pripremimo koliko god možemo snage, i tu je stao. Nije čak nastavio da spomene konje za ribat, konje kojima se ide u boj ili čuva straža, kojima se bdije na Allahovim granicama, a kamo li da citira do kraja razlog zašto sve to trebamo pripremiti? Da bismo time nevjernike terorisali ili da kažem blaži i mnogima draži izraz od terorisanja, da bismo ih time zastrašili. Znači on je samo citirao dio ajeta da trebamo pripremiti koliko god možemo snage. I šta time hoće? Šta kaže dalje? Znači ovaj ajet inače govori o, o ratovanju, Međutim, uh, međutim, učenjaci ga koriste u svim stvarima. Znači, ne samo znači za, uh, e, točno to, znači o džihadu, ali inače učenjaci ovaj ajed koriste o, o, o po, u, svakom kontekstu. Primjer, radi recimo, čovjek hoće da studira, dajte mi neku nauku, e, uh, recimo, hoćeš da studiraš, šta je popularno danas? IT. Hoćeš da studiraš IT. E, uh, hoćeš da studiraš informatičke nauke. Hoćeš da studiraš informatiku, programiranje i tako dalje. Učenjaci kažu znači da se da se taj IT može koristiti čak u tom segmentu. Zašto? Zato što ako ti imaš uh, cilj i ako je tebi nije da učiš te nauke, da studiraš tu taj smjer, kako bi se usavršio, kako bi imao onaj što više znanja sa kojim bi mogao takvim ljudima kao što sam ja pomoći da postaviš sve ovo da meni nije potrebno i da, da bi se širila vjera, da bi se govorilo o vjeri, da bi se pričalo što više o islamu i tako dalje, imaš nagradu za to. I ovaj aj se čak koristi šta? Čak i tu. Pa tako isto mi. Znači, zato je vrlo bitno, ako mi želimo da se borimo, da kažemo tome, da, da prezentiramo islam u najboljem mogućem smislu i tako dalje, trebamo isto da se pripremimo. I pripremanje, znači, nije samo pripremanje znanjem, nego je pripremanje isto eh, tehnologijom koja se koristi. Aha, on jasno značenje ajeta da trebamo sve pripremiti da bismo zastrašivali nevjernike, preokreće u značenje da se time cilja na bilo kakvo pomaganje Islama, na davetski rad, štampanje knjiga, držanje predavanja i tako Nema sumnje da je sve spomenuto, naravno samo ako je na teohidu, a ne na islamu pomiješanom sa širkom, te kako je na teohidu sve spomenuto, davetski rad, štampanje knjiga, držanje predavanja ima vrijednost i važnost ali ovo ipak iskrivljavanje Allahovog govora. Govorimo o prijevodu, shvatanju i komentaru ovoga ajeta. Allah spominje pripremanje snage i konja za borbu da bi se zastrašivali neprijatelji, a on to izokrene na studiranje kompjuterske tehnologije da Allah pomogne. Imali tu snage i konja za boj, posebno imali tu zastrašivanja nevjernika a kako je i sam on, Džahil Hasanagić, studirao IT, informacijne tehnologije, još je ispast da je on muđahid koji se bori, da on murabit koji bdije na Allahovim granicama time, da Allah sačuva. I osim što je to pokušao dokazati svojom truhlom logikom, rekao je da ovaj ajet, iako je objavljen u ratovanju, učenjaci koriste u svim stvarima u svakom kontekstu. Iako sam znao da je ovaj kloven debelo slagao na učenjaki Islama, ipak sam otvorio te sire priznate hlusunetske uleme, ne bih li vidio da li je on našo bar neko čudno, usamljeno, odbačeno mišljenje da se na njega pozove i za njega zalijepi, sleti kao muha na izmet. I trudeći se da budem pravedan, nisam tražio spomen do slovce studiranje informatičke tehnologije. Već sam bio spreman da prihvatim, ako najđem na bilo kako mišljenje, da u značenju ovog pripremanja, pripremanja sve snage, da u to potpada i ilmsko, naučno, davetsko pripremanje. Dakle, ako već u ranijem vaktu nije bilo recimo kompjutera ni štamparskih mašina, tražio sam da li iko od mufesira, komentatora Kur'ana, spomenuo učenje, hivzanje, pozivanje, podučavanje, prepisivanje i umnožavanje suhufa, knjiga, bilo kakvo pripremanje na putu mimo ratovanja i džihada. Pregledao sam 12 fsira. اوتستارك، كلاسيس نولمة، تفسير إمام الطبرية تفسير إمام القرطبية، تفسير ابن كثيرة، تفسير إمام البغوية، تفسير زاد المسير، ودين الجوزية، تفسير الدر المنثور، إمام السيوطية، تفسير الجلالين، دفاجلالة المحلية إلى السيوطية، تفسير البحر المحيط، إمام بوحيان الأندلوسية، تفسير التسهيل لعلوم التنزيل، ابن جوزية الكلبية الأندلسية. دبث تفسيرة، اوتسابر من هوشنياكا، اوتسابر من هوشنياكا، اوتسابر من هوشنياكا، أو من هوشنياكا من Oni koji su preselili u 20. vijeku Tefsir Advaul Bejan Muhammed Emine Shenkitija Tefsir Teisirul Kerimi Rahman Abdurrahmane Saadija I tefsir Fi ziralil Quran Sejid Qutba Dakle devet učenjaka od ranije uleme Klasičnih učenjaka Mufessira i tri iz korijeg doba Ne znam u kojim tefsirima On mogao naći to o čemu trabunja Ne znam na koje se Eventualno sluge Taguta Može pozvati u toj laži na Allahovu knjigu Ali ako već govorimo o značenju i komentaru ovog ajeta, kažem da ni u jednom od ovih tefsira nisam našao nikakav spomen onoga što džahil laže i potvara. U svim ovim tefsirima sam našao samo spomen konja, strijela, bdijenja, snage, zastrašivanja nevjernika, važnosti pripremanja za to i eventualno spomen nekih alternativnih srstava za to alternativi strestava za šta? Za pripremu za zastrašivanje Allahovih neprijatelja, a ne za pripremu za live stream kreveljanje i klošarenja. Dakle, jedino što bi se moglo analogijom razumijeti u kontekstu kompjuterske tehnologije jeste da je preporučeno, ali napominjem sve u cilju džihada i zastrašivanja neprijatelja, obučiti se kako sa oružjem, tako i na polju kompjuterske tehnologije, ali da bi se time doprinjelo ratu protiv neprijatelja a nikako uznačenje aeta o zastrašivanju Allahovih neprijatelja utrpavati radu da'vi kojom se umiljava Allahovim neprijateljima. Da, Džahil Hasanagić radi upravo to, on se umiljava Allahovim neprijateljima. Kao što rekoh i kako ću vam na mnogim primjerima iz njegovih usta dokazati uz Allahovu pomoć. Ono što se iskopirilo iz ovog njegovog live streama i nakon njega jeste pridobijanje omladine igranja videoigrica igranjem šaha, pohvalom sufija, ohalalivanjem farbanja kose u svaku, u svaku moguću boju. Pa čak i da čovjek ofarba samo dio kose ili brade, da ofarba samo pramenove, ovo su njegove riječi. Ohalalivanjem svakog kraćenja brade i na mnogo kraće od šake. Dovođenje u pitanje zabrane pušenja, to jest, iako je trajno i stalno ustrajno pušenje haram, da li je dozvoljeno da čovjek povremeno ispuši cigaru? Zamislite. Potom ohalavivanje da čovjek nosi minđušu, muškarac, muvehi, da nosi minđušu i piercing. Dakle, ne samo minđušu u uhu, već posvuda. A džahilovi elaborati i ekspertize na temu polnog odnosa, oni su tek priča za sebe. Dakle, napominjem da ovaj video osvrt nastao naprasno, neplanirano. Ovdje se ugurao i potisnuo sav materijal koji imam za ono što sam najavio, pa će to inša Allah biti sadržaj sljedeća dva video osvrta, 14. i 15. Uvjeravam vas da je sve što se vidjeli na prethodnom i ovom videu ništa u poređenju na ono što ćete imati priliku vidjeti u dva sljedeća nastavka Allahovom dozvolom. Molim Allaha za ispravnost u riječima i dijelima. Molim ga da ove riječi ne budu pusto prepričavanje i prepucavanje, već da ih on primi kao dijelo ukazivanja na kufar, grijehe, novotariju i zabludu i kao doprinos njegovoj vjeri. Amin. Amin.